Vlada Srbije je preko Ministarstva poljoprivrede obezbedila sredstva od 236 miliona dinara u cilju ublažavanja posljedica pandemije namenjenih za otkup junadi od proizvođača preko otkupljivača. Uslovi za korišćenje sredstava. Da otkupljivač obavlja delatnost u objektu za klanje životinja i da je upisan u registar odobrenih objekata i registar izvoznih subjekata. Da je otkupljivač izvršio otkup junadi minimalne težine 600 kg po ceni koja nije manja od 252 dinara po kilogramu. Da su junad najmanje 120 dana bila prijavljena na poljoprivrednom gazdinstvu od predaje otkupljivaču. Proizvođači junadi i prerađivači mesa kao i izvoznici zadovoljni su ovakvom merom, navodeći da je to mera koja zaista mnogo znači u uslovima otežanog poslovanja. Ova uredba od 252 dinara je izuzetno dobra za proizvođače stoke, za nas u branšu u klanici država će nam vratiti 26 dinara i odnosno 22 centa, tako da cena junadi koja je sada da će ostati cena mesa ne promenja, tako da je dobro i za proizvođače stoke, za klaničare i za potrošače naše, da neće da potrošači osjetiti skok koji će da dobiti proizvođači i farmeri. Podaci govore da je tražnja za junećim mesom u padu kako na svetskom, tako i na domaćem tržištu. Iako je izvoz u Tursku i Kinu počeo, ova mera bila je neophodna kako bi se sačuvao uzgoj junadi, a upućeni u materiju kažu da postoje najave i o izmenama uredbe čime bi se otkup dodatno podstakao. Tako da smo mi ispred klanične industrije i kao proizvođača stoke obratili smo Ministarstvo poljoprivrede da se uredba dopuni, da junad ne budu preko 600 kg, nego da mogu da budu junadi od 500 kg. Imamo proizvođača koji u Srbiji ima dosta i Hohštajna, ima junica koji jako teško dođu na 600 kg. I pošto su odobrili Ministarstvo poljoprivrede, odobrilo je 2 miliona eura, to je nekih 15.000 junadi da se odradi za mjesec i po dana da se izveze, to jednostavno to tu kvotu koju su oni odobrili ne bi mogla da se ispuni, ne možemo izvesti mi 15.000 junadi za 45 ili 50 dana. Ministarstvo poljoprivrede je dalo na vladu da će da bude uredba promenjena, znači da junad budu 500 kila. Otkupljivači mogu da podnesu zahtev za finansijsku podršku po osnovu ovog programa do 5. novembra 2020.